U Čelenicu je održana 8. redovna sjednica Skupštine opštine, na kojoj se našlo 11 tačaka dnevnog reda. U susret 26. jula Sabora Svetog Arhangela Gavrila, koji ujedno dan i slava opštine, čelinački odbornici su prihvatili odluku o dodjeli opštinskih priznanja. Među prihvaćenima koji treba da dobiju plakete našli su se direktor UKC-a Srpske Vlado Đajić i ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Srpske Boris Pašalić. Ova odluka predložena od strane Komisije za nagrade i priznanja, koje je pristiglo nekoliko prijedloga od strane pojedinaca. Mi smo proveli proceduru što se tiče nagrade i priznanja povodom dana i slave opštine 26. jula i tokom te procedure pristigla su određeni prijedlozi od građana i mi smo se odlučili na komisiji da dodijemo priznanja ljudima koji su, da kažem, iz Čelinca i poznati gotovo svakom Čelinčaninu. Dodijelili smo nagradu profesoru dr. Vladu Đajiću, koji je direktor kliničkog centra, o kome ne treba puno trošiti riječi, čovjek koji je bio dostupan svakom Čelinčaninu, zatim ministru profesoru dr. Pašaliću, koji je u svom mandatu stvarno vodio računa ne o cijeloj Republici Srpskoj, a moramo reći dosta i o Čelincu, što se vidi kroz razne projekte koji su došli u Čelinac. Također tu je po meni jedna vrlo bitna bitno priznanje smo dodijeli Zavodu za zapošljavanje, jer stvarno primjetno posljednjih par godina oni imaju dobre programe i vrlo kad se dođe kod njih, recimo na sajt, tačno se vidi da ima dosta Čelinčana koji su stvarno aplicirali za ta sredstva i ono uopšte nisu mala za Čelinac. Preko programa Startup, gdje su mladi ljudi pokrenuli biznise, preko veliki broj pripravnika se zaposlio sa teritorije opštine Čelinac preko njihovog programa i naročito ovo za samo zapošljavanje ljudi, gdje ima dosta ljudi koji su pokrenuli svoje preduzeća zahvaljujući njihovim sredstvima. Također tu smo dodijelili priznanja aktivisti iz Štrba i dvojici poznatih sportista, ne samo ovdje kod nas, nego već gotovo u cijelom Balkanu, evo već u Europi, Srđan Ivanković i Darki Milanović i popularno Deki, koji su se plasirali zajedno s reprezentacijom na evropsko prvenstvo. Ostaje žao što nisu reprezentativci Srbije, ali tako se odigrala situacija i on će sigurno s ponosom predstaviti opštinu Čelinac u Holandiji na evropskom prvenstvu. Ispred opozicije smatraju da bi priznanja trebala otići u ruke ljudima iz nestranačke sfere, kao što su ugledni privrednici i aktivisti. Ističu i to da kriterijum po kojem su dodijeljene nagrade nije dobar i da u obrazloženju nije potpuno definisano šta su predloženi kandidati uradili, a što je vrijedno za dodjelu plakete. A što se tiče ovih momaka, naših futsal, da kažem, i golmana i igrača, mislim da su oni najbolji ambasadori naše opštine, da nas sad trenutno na najbolji način predstavljaju i nadam se da će to tako biti u budućnosti, da će oni još i dalje napredovati. E sad ono što bih htjela da kažem, opet kažem, moram biti surovo iskrena, ja bih voljela u budućnosti da ne kandidujemo političare, odbornike, bilo koga. Dakle, oni su već dobili određene benefite time što su birani, što su na određenim funkcijama. Hajde da u nekoj budućnosti, da nadam se da ćemo imati nekoga ko je u Čelinac otvorio određenu firmu ili bilo šta, zaposlio 100-200 ljudi, pa da kažemo da je to, da je taj neko zaslužio ovaj plaket u opštini. Dakle, to je, da kažem, nekakva moja ideja i moja neka želja u nekoj bližoj budućnosti. Što se tiče ovih političara, mislim, gledajte samo ovako, kaže, zbog nesebičnog zalaganja u realizaciji brojnih infrastrukturi, poljoprivrednih i privrednih projekata, pa i ovamo isto, i sad, ne sporimo mi ljudi, dajte mjerljiv podatak da vidim šta je, koga zaposlio, 15 ljudi, 10 ljudi, ime i prezime da vidimo, šta je sporno, šta je to neka tajna? Nemojte, možemo mi da dajemo priznanje kroz Čelinac od političara koji god prošao dobije neko priznanje. Znate, ovi su ljudi dobro plaćeni od Republike Srpske da rade svoj posao. Šta ako je neko svome rodnom kraju, svome rodnom gradu na neki način pomogao da ostvari neka sredstva? Ali nas ne pripada to. Pripada nas. Učestvovali smo u stvaranju Republike Srpske. Sad trebamo, gdje ću ovdje spomenik nekome za to što učestvovao. Imamo mi nekoga podnio 30 prijava, ne znam, nija za krađu šume, pa neće do priznanja. Dakle, ovdje pojavljuje se model, politička funkcija i onda dobija se priznanje. Interesantno. Rukovodeći ljude SNSD-a. Nagrađujete, dakle, svoje. Ministar Pašalić je sa svojim
direktnim ulaganjem donio najmanje tri odbornika SNSD Vučelina. To je istina. Ministar Pašalić nije ulagao pare, ja sam to dokazao na svojim izjavama, lokalni, nekategorisani putem, nego lično članovima SNSD-a. I to je istina. I to narod i mi to sve znamo. Na osnovu te sile, mašinerije, para od poplava koji su otišli u puteve, rećete da sam protiv razvoja, nisam. Ste vi dobili, gospodo, 9 odbornika. I vi, mene ne čudi što ćete vi glasati za ministra i što ste ga predložili. Čude me ove vaše male, sitne stranke koje vas popunjavaju, skupštinsku većinu, da će to podržati i njih su potopile te pare. A vi vidite sad ni jednu lopatu pijeska niste nasuli na put. Ni jednu lopatu, ni jedna kolica. Nema više one sile. Nema više oni upaljeni mašina. Jest do duše neki dan je bilo u Snegoti prema vašom aktivisti 400 metara puta se asfaltiralo, ne znamo iz kojih para. Do duše, bilo je drugih ministara. I trebalo ste i pozvati isto neki urade vaše stranke. I to je dobro, rećete dobro je nek je bilo gdje uradio. A znate li u koje vrijeme uradio? Pre same izbore. Volio ministra i sad da dotjera mašine da i sad uradi. Volio ministra da vidi da dva puta pored gdje moj roditelj živi. Da dva puta da se direktno radi pred aktiviste SNSD-a, pred kućama se donose odluke gdje je on učestvovao. I vi ste svi bili tu. Ne mislim na vas predsjedniče, nego na rukovodstvo SNSD-a. Nijednog momenta niste skrenuli i rekli ovo nije dobro. Imamo savjet mjesne zajednice, imamo odbornike aktivno na terenu, imamo odluke, daj da poštujemo. Sa druge strane, vladajuća koalicija, na čelu sa prvim čovjekom opštine, smatra da nije bilo nikakvog favorizovanja i da je sve urađeno javno i transparentno i da su u razmatranju uzeti svi prijedlozi za nagrade i priznanja koji su stigli javnim putem. Još jednom su poručili da su ovi ljudi svojim rezultatima zaslužili dobijanje plakete i priznanja. Što stiže gospodina ministra Borisa Pašalića, njegov resor je mnogo pomogao Čelincu. Vi znate da je Republika Srpska od Novog Grada do Trebinja i da on pokriva cijelu tu teritoriju, ali evo od kad je on tu, mnogo toga je završilo u Čelincu. I jesu to narodne pare, ali kako su narodne pare Čelinca, tako su i drugih gradova. A jedan ogroman dio tih sredstava je završio u Čelincu i mislim da uopšte ne treba se postavljati pitanje oko toga. I da taj čovjek treba da bude ispoštovan. Vlado Đajić, čovjek koji ni jedan Čelinčani nije bio, ostao pred njegovim vratima. Šta god i kako god on je izlazio u susret, koje god pokucao vrata mu nisu bila zatvorena. Mislim da su to ljudi koji su iz Čelinca, koji su otišli na jako važne bitne funkcije, a nisu zaboravili svoje Čelinčani i svoj Čelinac. Što se tiče ove dvojice sportista, neko već spomenuo najveći ambasadori opštine Čelinac. On će predstavljati kroz reprezentaciju Bosne i Hercegovine Čelinac na evropskoj smotri. Mislim da se apsolutno o tome ne treba raspravljati, pričati. Ja lično smatram da su svi ovi prijedlozi koji se ovdje nalaze pred odbornicima zavređuju podršku. Prije svega hoću reći, ja ne znam, mislim možemo mi komentarisati nešto iz ovog i iz onog ugla, nije uopšte sporno. Ne vidim ja čega se mi stidimo. Mi ovdje nagrađujemo profesore, doktore, profesionalce u svom poslu koji rade, profesore na fakultetima, ljude koji imaju iza sebe zavidne biografije, nagrađujemo jednu javnu ustanovu koja je, evo, kroz sve te neke svoje programe, a na neki način i kroz rad lokalne administracije, koja je također uticala u smislu da se proširi vijesti o tim programima s republičkog nivoa, da se ljudi prijavi, da se zaposle. Ja sam imao pred sobom isto sve ljude i ustanove i preduzeća koje smo nagrađivali u nekom prethodnom periodu i ajde, nekakav princip je bilo, sad opet je tu stvar opredjeljenja i kriterija, ali ovi kriteriji koji smo usvojili ovdje na Skupštini kažu da eto, u ovom nekom periodu pokušamo da se ne ponavljaju stalno jedni te isti ljudi. Mislim da su zaista dobri prijedlozi pristigli, učestvovao sam i sam u predlaganju, tako da zaista mislim da je ovo sve urađeno onako kako treba.
Zamjerki i rasprava bilo i oko plana kapitalnih investicija, za što su planom predviđena budžetska sredstva u iznosu od preko 416.000 km. Istaknuto je i da su sredstva nedovoljna i da će se ta sredstva nadograditi sufinanciranjem iz drugih eksternih izvora. Neki odbornici su bili stava da je plan nejasan jer je ostalo nedefinisano na šta će se sredstva trošiti u mjesnim zajednicama. Sredstva koja smo predvidjeli za finansiranje i sufinansiranje vezano za vodovode, isto pokušat ćemo kroz određene aplikacije da obezbijedimo dio sredstava da se uđe u realizaciju i započetih projekata, a i oni koje planiramo rješavati u toj oblasti. Ovdje su pobrojani lokaliteti i mjesne zajednice gdje se nalaze problemi, gdje nisu riješeni problemi vodosnadbijevanja. Što se tiče putne mreže, mostovi, trotoari, ovaj raspored ovdje sad da ne detaljišem, imate svi materijale, je napravljen na ovaj način. Ono što smo predvidjeli u ovoj odluci jeste i nadogradnja ovih sredstava sufinansiranjem kroz određene projektne aplikacije prema drugim financijerima i predviđeno je da se u ovaj dio aktivnosti uključe i građani u smislu sufinansiranja izgradnje putne infrastrukture na nekim mjestima gdje imaju već organizovani i kroz građevinske odbore. Meni je ovo nejasno, ja sad treba da odlučujem o nečemu, ja imam odluku o tom, ali plana ne vidim nigdje. Ovo nije meni plan. Dakle, ne vidim plan, zašto je ovdje 10.000, ovdje 20.000, šta ćemo to raditi? Pa pogledajte malo podatke iz drugih opština kako se to radi. Kod nama imamo ovakve podatke i stalno govorim da trebamo da idemo planiranje, što kaže, od sitnijega ka krupnijim. Mi ovdje krećemo pravi kuću od krova. Dakle, pravimo kuću od krova, predviđamo sredstva, šta će nam dole biti u temelju, ne znamo. Valjda se popišu ti projekti pa se na osnovu realnih projekata pravi ovaj pregled, ali je korektno, dakle, odbornicima ovdje predočiti te podatke i reći rad će se ovaj projekat, rad će se ovaj most, rad će se ovaj putić. Kaže, možda vi to znate, imate predstavu gdje sve to treba, ali mi ne znamo, treba nam prezentovati te podatke. To je glavni nedostatak ovih kapitalnih investicija. Ne znamo šta će se raditi još. Dakle, i onda se prioritet, vidimo, dogovaraju, što kažu, po garažama, po kafanama, u pojedinačnim kućama i tako dalje. Savjet se ne uvažavaju, vidimo, ja sam tamo predložio da se radi onaj most, stvar savjet je predložio da se radi most, ali ne vidimo ovdje da će se raditi. Ono što u opštem smislu želim da kažem, o tome smo govorili kod usvajanja budžeta, obim, ukupni iznos sredstava namijenjen za ovu oblast je vrlo, vrlo skroman, i ja vas molim da se kod predlaganja budžeta za narednu godinu ili eventualno ako bude došlo do mogućnosti da se rade korekcije budžeta, dao Bog najviše u odnosu na prijedlog, da se stvarno pokuša da se u budžetu predvide što je moguće obimom veća sredstva nego što je ovih 400.000 maraka, bez obzira što uvažavam ovo što je gospodin načelnik rekao, da su u dosta slučajeva ovdje samo inicijalna ili sredstva kojima mi učestvujemo, a da se na osnovu njih mogu obezbijediti neki eksterni izvori. I ovdje bih, u dokumentu nije navedeno, ako se dobro sjećam, ali gospodin načelnik je u uvodnom izlaganju pomenuo ponovo, čini mi se, 200.000 maraka sredstava za uređenje korita, raščišćavanje korita rijeke Jošavke. Ja i dalje mislim da će to biti nepotrebno trošenje javnog novca, jer mislim i vjerujem, a volio bi da nisam u pravu, da će se kod prvih velikih voda sve to ulaganje i iz prošle godine i iz naredne godine, recimo iz ovih 200.000 koje najavljuje načelnik, da će to biti potpuno razoreno i vraćeno u prvobitno stanje. Osma redovna sjednica bila je brza i efikasna, ocjenjuje to predsjedništvo Skupštine. Skupština bila jako uspješna, konstruktivna, radna, bilo je dobrih prijedloga, bilo je nekih zaključaka koji su jednoglasno usvojeni, između ostalog jedan od zaključaka kada je u pitanju ekološka dozvola za cinkaru ovdje koja treba da se gradi u Čelincu, dakle evo je taj zaključak jednoglasno usvojen, bilo je i mnogih tačaka koje su jednoglasno usvojene. Pored toga, jedna od ključnih tačaka je odluka o kapitalnim investicijama, dakle to je
nešto što je značajno za našu opštinu, za dalje tokove opštine, za izgradnju dakle naše opštine u narednom periodu. Donesena je tako da je podijeljena mjesne zajednice otprilike u skladu sa brojem stanovnika. Također bile izveštaje o radu skupštine, izveštaje o radu načelnika opštinske uprave. Te tačke nisu imale puno diskutanata. Jedan od razloga je zato što vjerovatno mogu da kažem da i skupština i načelnik i opštinska uprava dobro radila u ovom periodu. Odbornici su prihvatili izvještaj o stanju komunalne infrastrukture kao i način i uslove prodaje neizgrađenog građevinskog zemljišta u svojini opštine. Tom prilikom nije prihvaćen amandman u vezi prodajne cijene građevinskog zemljišta po metru kvadratnom, koji bi iznosio 100 km.